Cilj Viber Sticker Design takmičenja Moja Exit Avantura je da inspiriše kreativce da izraze njihovo viđenje Exit Avanture i festivalskog načina života, a sve u formi stikera koji će se koristiti u prepiskama kroz ovu aplikaciju. Pozivam sve one kreativne ljude koji, koji ovo, žele da iskažu svoj, svoj vid e, Exit Avanture i taj festivalski život da se pretoče u dizajn i zatim će stručena žiri da izabere jedan stiker koji će se naći na Viberovom četu, biće će nastupom, naravno 365. dana. Zvanično takmičenje nadgledeće žiri iz organizacije Talent House, a osim dizajnera pobedničkog stikera koji će dobiti 3000 dolara, nagrađena će biti još četiri autora kreativnih stikera i to sa po 500 dolara. Svi oni bit će nagrađeni i ulaznicama za exit avanturu. Zainteresovani mogu da posete stranicu www.talenthouse.com gdje će naći sve potrebne informacije kako se prijaviti za, za konkurs dizajne stikera moja Exit Avantura. Još jednom želim da pozovem sve kreativne umove i da im poželim sreću u stvaranju u daljem radu, jeli stvaranju ovog stikera. Zvanično najbolji evropski festival za 2016. godinu Exit Festival će se ove godine održati od 7. do 10. jula na Petrovaradinskoj tvrđavi, nakon kojeg se Exit Avantura seli na Jadransku obalu za treći po redu Sea Dance Festival koji će biti održan od 14. do 16. jula.